Ritam grada. Šport. Veliki humanitarni događaj pod nazivom Zumbaton Event Samobor za pomoć Ivani, Lovri i Mihajlu održan je u nedjelju poslije podne u sportskoj dvorani škole Bogomila Tonija. U ime organizatora plesne udruge Ninaz o humanitarnom karakteru ovog eventa govori Darija Tomašić. Zumbaton event je humanitarna akcija, bila prikupljanje za troje djece koji su učenici osnovne škole Samobor. To su učenici po posebnim programima i eto, roditelji su u teškim životnim prilikama, pa evo jednostavno mi smo odlučili da bi se sredstva prikupljala za njih. Ulaznice su bile, cijena je bila 20 kuna, što je zapravo simbolično, no evo i tak smo išli na da bude što više ljudi zapravo. Prikupljeno je sve skupa 8040 kuna i sav prihod će ići djeci. Budući da smo od sponzora i nešto donacija uspjeli pokriti zapravo velike troškove, jer je i pozornica i razglas i dvorana i sve to jako puno košta. No međutim, evo, mi smo uspjeli to sve pokriti, tako da taj cijeli iznos ide njima. Zumbaton je inače program organizacije Zumba Fitnessa koji se organizira za pomoć takvim osobama. Svoja leđa pod projekt podmetnuli svoj put plesna udruga Ninaz i plesni studio Bailatino. Zabavni dio učinka također ocjenjuje Darija Tomašić. Na svakom takvom eventu, odnosno druženju, je zapravo bilo jako zgodno, rasplesano. Plesna udruga Ninaz, evo, i ja osobno smo jako zadovoljni što je to tak lijepo prošlo. Odazvalo se jako puno što zumba vježbača, što posjetitelja. Isto tako i gosti smo imali. Događaj okupio oko 400 ljudi na početku, a kasnije se skupilo i više gledatelja i sudionika programa. I vježbači i posjetitelji plesali su i zabavljali se puna 3 sata šireći pozitivnu energiju oko sebe. Od gostujući plesnih skupina nastupili su udruga plesača Bandoleros, The Vision, te Bailatino i Hip Hoperi, Breakeri Elvisa Hođića i Adriana. Program je nastavljen izmjenama 30 licenciranih zumba instruktora koji su svojom energijom rasplesali sve u dvorani. Ko su oni, objašnjava Darija Tomašić. Mi kad kažemo mi, zapravo tu govorim o svim zumba fitness licenciranim instruktorima koji zapravo svoje edukacije i svoje licence plaćaju osobno. A ovaj volonterski dio je zapravo čisti entuzijazam i inače vam zumba fitness ima cijeli jedan dio, ja to zovem mašinerijom, koji zapravo radi na tom humanitarnom dijelu. Znači, postoji vam Party in Pink, koji je zapravo humanitarni dio za žene oboljele od raka dojke, i ovaj drugi Zumbaton koji je zapravo se prikupljaju sredstva za pomoć onima kojima je to potrebno. Mi vam instruktori sudjelujemo u svim humanitarnim akcijama, volontiramo svugdje, zapravo nama vam je najveća ta motivacija ti osmisi, da podižemo te mase, da se ljudi zabavljaju, i svi koji dođu na naše događaje zapravo kažu da ne razumiju otkuda je ta silna pozitivna energija koja je zapravo jako potrebna u današnje vrijeme svima. Takva pozitivna energija rijetko se može doživjeti, a svi koji su sudjelovali u ovom programu svojim su kućama otišli punih srca. Sponzor eventa bili su sportski objekti Samobor, Eldra, udruga učitelja tehničke kulture i informatike, Oto Samoborček, Tratom, Bauhaus, Jamnica, grad Samobor, Ivero, Habor, Zamp i mnogi drugi. Najveću programsku energiju nosili su instruktori i njihovi vježbači koji su došli iz svih krajeva Hrvatske. Rijeke, Zagreba, Dugog Sela, Valpova, Virovitice, Varaždina, Osijeka, Slavonskog Broda, Jastrebarskog, Vrbovca i Sesveta.